Građevinska sezona u opštini Babušnice u punom jeku. Radi se na više lokacija na teritoriji cele opštine. Najviše se ulaže u putnu infrastrukturu. Opština Babušnica je ove godine za uređenje puteva izdvojila u okviru letnjeg održavanja, izdvojila 16 miliona dinara. Određeni radovi su već završeni, u toku su i ostatak radova. U prvom delu je rađen asfalt, krpljenje udarnih rupa i neke deonice asfalta u selu Radinjince i selu Strelac. Sada se trenutno izvode radovi na mahlarskim putevima u nekih 20 sela u našoj opštini. Mogu da kažem i da smo prošle godine i ove godine dosta ulagali u te lokalne puteve, tako da su skoro sve mesne zajednice dobile neku deonicu puta. Trudili smo se da obuhvatimo sve mesne zajednice, bar pomalo. Uz pomoć Republike Srbije i javnog preduzeća Putevi Srbije radi se i na izuzetno važnim deonicama državnih puteva od Svođa do Babušnice i od Babušnice ka Zvonačkoj banji. Moram da kažem da je ulaganje u državne pute na našoj teritoriji 19,5 km se izrađuje put Babušnica-Svođe, kompletna rekonstrukcija puta. Vrednost tih radova iznosi 788 miliona dinara, a deonica puta Babušnica-Zvonačka banja radi se u dužini od 4 km. Na toj deonici je prošle godine i sanirano klizište, veliko klizište kod sela Ralijen. Vrednost tih radova iznosi 160 miliona dinara. Tako da možemo se pohvalimo da u opštini Babušnica u posljednjih možda 10 godina nije bilo ovoliko ulaganje u državne puteve. Pored redovnog održavanja puteva, i u samoj Babušnici realizovano je nekoliko važnih projekata. Završena je kanalizacija u ulici Ivice Miladinovića, izvršena je primopredaja sa izvođačem radova. Trenutno je u fazi izrade ograda i uređenje dvorišta na gradskoj pijaci. Do kraja godine također nas očekuje i kompletno uređenje dečjih vrtića kao i biblioteke u Babušnici. Od ostalih projekata treba istaći da je završeno uređenje korita reke Lužnice u selu Gročinci. Vrednost investicije 15 miliona dinara, obezbedilo ih je javno preduzeće Srbija vode. Kako istakla Ivana Stojičić, predsednica opštine Babušnica, očekuju da to javno preduzeće obezbedi sredstva da se u 2023. godini uredi i korito reke Lužnice u centru Babušnice.